Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Info Plus. Ja sam Lela Sandić i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti koje su obilježile 26. novembar. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović saopštio da će popis sigurno biti održan naredne godine i da tu više nema nedoumica. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević smatra da taj grad može da služi kao pozitivan primjer kako jedna lokalna samouprava treba da funkcioniše. U Novom Sadu održana svečana akademija povodom 104 godine od prisajedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji. Sjutra prije podne padavine, popodne razvedravanje uz jak sjeverni vjetar. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović kazao je da će popis biti održan sljedeće godine i da tu više nema nedoumica. On je istakao da je sada važno da se odredi tačan datum i pristupi njegovoj organizaciji. Vučurović je rekao da je priča DPS-a i satelita oko popisa licemjerje, gomila gluposti i ekstremističkih floskula kojih smo se, kako je naveo, naslušali. Kada su oni sprovodili popis 2003. i 2011. godine, onda je po njima sve bilo u redu, a kada su otišli u opoziciju, onda izgleda niko drugi to ne može da organizuje, što je krajnje neozbiljno i ne treba previše uzimati u obzir, jasan je poslanik Demokratskog fronta. Međutim, kako smatra Vučurović, mora se istaći da nije poznato da se neko ovako protivio popisu, a sa druge strane se kune u državu. Naravno, DPS, satelite i njihovu poslugu iz NVO sektora ne interesuju ni država ni građani. Njihov interes je haos u društvu i pokušaj da destabilizacijom ponovo dođu u priliku da pljačkaju ovu zemlju, a to neće moći. Jasno je da DPS-u odgovara samo situacija u kojoj oni sve drže pod kontrolom, ali ta vremena su srećom prošla. Prethodna dva popisa stanovništva održana u organizaciji DPS-a obilježile su ucjene, prijetnje, maltretiranje ljudi, falsifikovanje rezultata i sada su se stekli uslovi da se sve završi u demokratskoj proceduri, bez tenzija i pritisaka i da dobijemo realnu sliku Crne Gore, rekao je Vučurović i dodao da je popis svakako trebao da bude održan još prošle godine, ali oni koji su bili direktno zaduženi za to, Zdravko Krivokapić i Milojko Spajić, to nijesu uradili, pokazali su da nijesu dorasli tome i tako prevarili ljude koji su glasali koaliciju za budućnost Crne Gore i srpski narod. Naravno, kako smatra poslanik Demokratskog fronta, nema sumnje da će pored svega na slobodnom popisu Crna Gora pokazati da se vraća sebi i svom identitetu, da će biti mnogo veći procenat Srba i ljudi koji govore srpskim jezikom nego prošli put. Poslanik SNP-a i šef poslaničkog kluba ove partije u Skupštini Crne Gore, Dragan Ivanović, izjavio je da je predlog DPS-a da se odloži izbor sudija Ustavnog suda politička igra u kojoj DPS želi predstaviti javnosti da su oni za neku vrstu dogovora. Ivanović ističe da rješenje sada ne zavisi od SNP-a, a da će se na kolegijumu u Skupštini u ponedeljak vidjeti ima li naznaka rješenja za izbor sudija Ustavnog suda. Ostale vijesti koje su obilježile dan pogledajte u narednim minutima. Ova godina bi trebalo da bude rekordna kada je riječ o bilansima i prometu crnogorskih kompanija, saopštio je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović i dodao da se Crna Gora mora okrenuti razvojnim projektima jer ima ogroman potencijal. On je u intervju u agenciji Mina Biznis kazao da prema svim prognozama i parametrima Crna Gora ove godine bilježi rast ekonomije 7,7%. Voda sa izvorišta Marezan i danas nije za piće, saopšteno je iz Podgoričkog vodovoda.
Podsjećamo, shodno preporukama Instituta za javno zdravlje Crne Gore, korisnici koji se snabdijevaju vodom sa ovog izvorišta treba da koriste bezbjedne alternative, odnosno vodu iz kontrolisanih izvora vodosnabdijevanja. Sa vodoizvorišta Mareza se snabdijevaju potrošači naselja Mareza, Tološi, blok 5 i 6, dio grada preko Morače, centar grada, dio ispod Gorice, Malo Brdo, Stara Varoš, Zabjelo, Pobrežje, Zelenika, Dahna, Dajbabe, City Kvart, dio Zete, Gornja i Donja Gorica. Korisnici elektrodistributivnog sistema su u oktobru preuzeli ukupno 198,91 milion kilovat sati električne energije, što je oko 2% manje u odnosu na energiju preuzetu tokom istog prošlogodišnjeg perioda. Iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema saopšteno je da je najviše električne energije, oko 37%, distribuirano korisnicima na području Podgorice, Danilovgrada, Tuzi i Cetinja. Na distributivnu mrežu je u oktobru priključeno 849 novih korisnika. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević kazao je Adria televiziji da taj grad može služiti kao pozitivan primjer kako jedna lokalna samouprava treba da funkcioniše. Kovačević je, sumirujući godinu i po nove vlasti u Nikšiću, kazao da su ostvareni brojni rezultati. Pa ono što je moja percepcija da je obilježila protekle godinu i po dana jeste niz novih infrastrukturnih objekata u našoj opštini, kao i povećan broj radnih mjesta u našoj opštini. Dakle, imali smo i nova zapošljavanja, uspjeli smo da otvorimo neka nova radna mjesta. To su bile i naše inicijalna obećanja u predizbornoj kampanji, tako da eto negdje smo uspjeli većinu toga da ostvarimo, ili što se infrastrukturnih projekata tiče, da započnemo ili da stvorimo uslove da ti projekti budu započeti, tako da eto negdje mogu da istakne zadovoljstvo dosadašnjim radom, kao i koalicijom koja funkcioniše veoma dobro u našoj opštini, tako da eto negdje Nikšić zaista čini mi se služi kao jedan pozitivan primjer kada je Crna Gora u pitanju kako jedna lokalna samouprava funkcioniše posle svih ovih dešavanja u proteklih 30 godina koja smo imali. Upitan da li je Nikšić doživio promjene na bolje, Kovačević odgovara. Pa sasvim sigurno da jeste, doduše nije teško bilo biti bolji od naših prethodnika, ali mi se ne takmičimo sa njima, mi se takmičimo sa samim sobom i sa ciljevima koje smo sebi zadali, uspijevamo negdje da te ciljeve dostignemo, nekada nam je malo teži put da ih dostignemo, nekada je malo lakši, ali u svakom slučaju svakoga dana radimo, tako da to je negdje i naša parola kao lokalne samouprave da radimo i da će kroz rad doći rezultati. Mislim da građani to vide, Nikšić je najveća opština u Crnoj Gori, nije lako sve ono što je ruinirano i uništavano 30 godina dovesti u red za samo godinu i pol dana, ali mislim da građani vide volju, vide da se nešto mijenja, vide da neke stvari se ostvaruju iz onoga što su bila naše predizborna obećanja. Kovačević zaključuje da je lokalna samouprava otvorenija prema građanima Nikšića, što sve zajedno vodi ka boljim rezultatima. Sinoć je u Novom Sadu održana svečana akademija povodom 104. godišnjice održavanja Velike narodne skupštine i odluke o prisajedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbiji. Srpsko narodno pozorište u Novom Sadu je sinoć bilo mjesto podsjećanja na slavne pretke i na vrijeme kada je narod na ovoj, baš kao i na Podgoričkoj skupštini, odredio pravac sopstvene sudbine. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović nazvao je dan prisajedinjenja praznikom Srba u Vojvodini i jednim od najvažnijih datuma za cijeli srpski narod. Velika narodna skupština jeste bila veliki istorijski, a za prostor na kome živimo epohalni događaj i priča o velikim ljudima, doraslim težini izazova sa kojima ih je istorija suočila i sposobnim da u pravom trenutku donesu i sprovedu prave odluke. Vrijeme je nedvosmisleno potvrdilo ispravnost njihove istorijske odluke, odluke o prisajedinjenju vojvođanskih oblasti Kraljevini Srbiji, istakao je Mirović, podsjećajući da je među poslanicima Velike narodne skupštine bilo i 7 žena, što je predstavljalo za ono vrijeme i itekako značajnu stvar i dokaz da je narod na tom području bio u korak sa Evropom.
Nepravedno bi bilo prema riječima Mirovića ne pomenuti i njihove velike prethodnike kojima borba za oslobođenje i ujedinjenje nije bila samo smisao političkog i nacionalnog angažmana, već i samog života. Od patrijarha Josifa Rajačića i generala Đorđa Stratimirovića, koji su 1848. godine stvarali i branili srpsku Vojvodinu, Đorđa Natoševića, Jovana Jovanovića Zmaja i Laze Kostića, koji su ne samo stihom, već i aktivnim učešćem u političkom životu čuvali luču srpske Vojvodine i kada nje formalno nije bilo, do najvećeg među svima njima, Svetozara Miletića, koji je i danas simbol svega najuzvišenijeg što može da se sažme u jednom čovjeku, istakao je Mirović. Prema riječima predsjednika pokrajinske vlade, sve težnje i svi snovi tih velikana, baš kao i sve težnje i snovi njihovih prethodnika i njihovih nasljednika, bili su sažeti u samo jedan san. San o konačnom oslobođenju i ujedinjenju sa svojom maticom. Svečanoj akademiji prisustvovali su predsjednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić, predsjednica vlade Ana Brnabić, ministri i republički i pokrajinski poslanici, članovi pokrajinske vlade, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, islamske zajednice, gradova i opština iz Vojvodine, Srba iz regiona i članovi diplomatskog kora. Kakva je situacija na Kosovu i Metohiji? Šta je pronađeno kod migranata na Horgošu te kada će biti održani vanredni izbori za predsjednike opština na sjeveru Kosmeta? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević izjavio je danas da je situacija na Kosovu i Metohiji dalje veoma napeta jer je mnogo otvorenih pitanja i da se nada da će se odgovori tražiti u formi dijaloga. Srbi su zabrinuti jer se ne zna kakav je sljedeći korak Aljbina Kurtija, čovjeka koji je pokazao da donosi ne baš racionalne odluke i da nije čovjek dogovora, rekao je Vučević, navodeći da je Vučić mudro sagledao karte protivnika i znao kada blefiraju tako da su ostale KM tablice. Vučević je rekao da Srbija uvijek bira kad god ima prostor, makar i milimetar, da se rješenje traži kroz dijalog, što ne znači da će progutati sve, naprotiv, ali da žele da spriječe ratove i sukobe. Policija Srbije je nakon oružanog incidenta na području Horgoša u prihvatne centre prebacila oko 1000 migranata, a prilikom pretrage terena pronađeno je automatsko oružje i obilježja OVK, rekao je pomoćnik direktora policije Dragan Vasiljević. U prihvatni centar u Preševu stigla je grupa od 620 migranata sa sjevera zemlje. Prema njegovim riječima, uglavnom se radi o državljanima Afganistana i Maroka. Akcija Ministarstva unutrašnjih poslova po ovom pitanju napominje i dalje traje na teritoriji cijele Srbije, dok je po nalogu ministra unutrašnjih poslova pojačano prisustvo policije u svim dijelovima zemlje. Migranata ima najviše u zonama graničnog pojasa na teritoriji policijskih uprava Subotica, Kikinda, Sombor, Vranje, Pirot, ali su prisutni i u drugim dijelovima zemlje. Za vanredne izbore za predsjednike opštine Sjeverna Mitrovica, Zvečan, Zubin Potok i Leposavić prijavilo se 6 političkih subjekata i samostalnih kandidata saopšteno iz Centralne izborne komisije u Prištini. Vanredni izbori će biti održani 18. decembra, a nakon prijema prijava CIK će se obratiti nadležnim institucijama radi provjere kandidata da li su u skladu sa zakonom o opštim izborima. Do 28. novembra biće donijeta odluka o potvrđivanju političkih subjekata i kandidata. Vanredni izbori za predsjednike 4 sjeverne opštine održavaju se pošto su Srbi u tom dijelu Kosmeta odlučili 5. novembra da kolektivno napuste kosovske institucije, nezadovoljni politikom i odlukama vlade u Prištini. Ostavke su podnijeli predsjednici opština, zatim odbornici, predsjednici lokalnih skupština, sudije, tužioci i administrativno osoblje, policajci, osoblje lokalnih administracija i drugi. Rat u Ukrajini ušao je u 276. dan. Žestoke borbe vode se na jugu i istoku Ukrajine. Počela je evakuacija stanovnika iz Hersona, saopštio je Kijev. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da 6 miliona domaćinstava u toj zemlji dalje nema struju. Žestoke borbe vode se na istoku i jugu zemlje.
Ukrajinski gradovi postepeno dobijaju struju i vodu. Za pola Kijeva na snazi je vanredno isključenje električne energije, saopštila je gradska vojna uprava. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da 6 miliona domaćinstava u toj zemlji i dalje nema struju nakon velikih ruskih raketnih napada ove nedelje. I sinoć su se nastavile restrikcije u brojnim regionima kao i u Kijevu. Ipak broj pogođenih domaćinstava bez struje je sada duplo manji u odnosu na srijedu, rekao je Zelenski. Zelenski je dodao da su glavni grad i okolni regioni najviše pogođeni napadima, a da su brojni stanovnici u Kijevu bez struje preko 20 ili 30 časova. Ukrajinske nadležne službe danas nastoje da obnove snabdijevanje strujom i vodom nakon nedavnih ruskih vojnih udara koji su izazvali velika oštećenja na infrastrukturnim objektima. U gradu Hersonu na jugu Ukrajine, koji je nedavno oslobođen, ponovo je uspostavljeno snabdijevanje električnom energijom, izjavio je savjetnik ukrajinskog predsjednika Kirilo Timošenko. Prvo snabdjevamo strujom kritičnu gradsku infrastrukturu, a zatim odmah domaćinstva, napisao je Timošenko na Telegramu. U Hersonu nije bilo struje, centralnog grijanja i tekuće vode kada su ukrajinske snage preuzele grad 11. novembra, nakon što se povukla ruska vojska. Iz Hersona je krenuo voz za Hmeljnicki sa prvih 100 stanovnika Hersona koji su se odazvali pozivu vlade na evakuaciju zbog problema nastalih uslijed oštećenja infrastrukture. Među njima je 26 djece, 7 nepokretnih pacijenata i 6 osoba sa invaliditetom, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo za reintegraciju. S druge strane, ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da ruski proizvođači oružja nastavljaju sa sjajnom tradicijom svojih prethodnika koji su dokazali da je rusko oružje oružje pobjede. Ovi ljudi rade marljivo, gledaju svoje pretke i tradiciju koje su uspostavili naši oružari, koji su svojim radom dokazali da njihov rad rusko oružje pretvara u oružje pobjede, rekao je Putin na obilježavanju 15. godišnjice Roste korporacije Ruske državne kompanije za vojnu industriju. Ruska vojska izvršila je novi udar na grad Dnjepar, napisao je na Telegramu gradonačelnik Dnjepra Boris Filatov. Prema preliminarnim podacima, gradske komunikacije i infrastruktura nisu oštećeni nakon granatiranja. Nekoliko trafostanica je automatski isključeno, napisao je Filatov. Finski ministar ekonomije Mika Lintila izjavio je da Finska može da pošalje prvi dio energetske opreme kao pomoć Ukrajini, u kojoj je teško oštećen elektroenergetski sistem. Lintila je rekao da je započeo razgovore sa finskim preduzećima u energetskom sektoru da bi koordinirao napore za pomoć Ukrajincima. U nedjelju će biti pretežno oblačno, povremeno sa slabim do umjerenim padavinama. U južnim predjelima kiša, na sjeveru snijeg. U popodnevnim satima postepen prestanak padavina. Vjetar umjeren do jak, ponegdje na udare i veoma jak sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 9, najviša dnevna od 0 do 13 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz program naše televizije jer se uključujemo u nastavak direktnog prenosa meča košarkaške ABA lige između borca iz Čačka i Barskog Mornara. Pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno večer.